رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka hvala Allahu dželle šanuhu na svim blagodatima, a posebno na blagodati koji nam je omogućio da dočekamo i ovogodišnji mubarek Ramazan i koji nam je podario da smo rođeni i da živimo u dini imanu i dini islamu i da imamo priliku da provodeći mubarek Ramazan, inša Allah, doživimo i proživimo i ispunimo sve one ramazanske blagodati, ramazanske sohbete, ramazanske obrede i ibadete i da na taj način, inša Allahu ta'ala, zaslužimo kod uzvišenog Allaha njegov rahmet i magfiret. Neka je salam i salavat na poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na ashabi, tabiine i sve one koji ga slijedi do sudnjega dana na putu istini, na putu islama, čineći dobra djela i radeći ono što je uzvišeni Allah dželešanuhu propisao i odredio svakom vjerniku. Muhammed sallallahu alaihi wasallam u jednom hadisu kaže men kana ramadana, ili u drugoj predaji men same ramadana imanen vahtisaben gufira lahu ma taqaddama min zembih. Onaj ko provede Ramazan, koga provede u postu, u ibadetu, uzvišnom Allahu, čvrsto vjerujući u Allaha i očekujući i računajući sa njegovom nagradom, biće mu inša Allah oprošteno ono što je učinio od grijeha, dakle oni raniji grijesi, naravno ukoliko se trudimo da izbjegnemo činjenje velikih grijeha. Ramazan je, braćo i sestre, poštovani gledatelji, prilika da u jednom divnom ambijentu provedemo ove mubarek dane u imanu, u ibadetu, u pokornosti uzvišenom Allahu, kako bi, ako Bog da, družeći se sa Allahovim nimetima, sa ramazanskim nimetima i blagodatima, postigli najbolje, dakle, i sreću i u životu na ovom svijetu, kao isto tako i u, dakle, životu na budućem svijetu, ahiretu. Uzvišeni Allah čovjeka stvara u najljepšem obliku i najveću i najljepšu zadaću njemu povjerava. Čovjek je namjesnik na zemlji i Allah dželešanuhu je povjerio, dakle, emanet upravljanja zemljom upravo čovjeku. Također je uzvišeni Allah zadužio čovjeka određenim obredima, određenim, dakle, propisima koje čovjek mora, dakle, da izvršava kako bi iskazao svoju pokornost uzvišenom Allahu i kako bi na taj način odgovorio zadaći koju uzvišeni Allah stavlja mu u obavezu. Odgovaranje na propise i odgovaranje na ono što nam je Allah dželešanuhu naredio je, dakle, obaveza svakog vjernika i to je, dakle, odraz našeg imana, uvjerenja, ubjeđenja i vjerovanja, ali u isto vrijeme, čineći dobra djela, mi u stvari oplemenjujemo svoju dušu i na taj način postajemo i bolji vjernici i bolji ljudi, članovi društva, članovi svojih porodica, postajemo bolji komšije, prijatelji, muževi, braća i tako dalje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu opisujući svoju poslaničku misiju je rekao: "Bo'istu li utemmime mahasin al-akhlaq." Poslan sam da upotpunim plemenita svojstva kod ljudi ili poslan sam da usavršim lijepe čudi kod ljudi. Dakle, vidimo da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu opisujući svoju poslaničku misiju, svoj zadatak kao poslanika, kaže da je njegov cilj ili zadatak da kod ljudi razvije plemenita svojstva, da razvije moral i lijepo ponašanje. Naravno, za poslanika Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu: "Wa innaka la'ala khuluqin azim", jer ti si Muhammede na najvećem ili najvećem stupnju morala, ti si najljepšeg ponašanja. I zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao poslanji Allahov poslanik, kao najodabraniji Allahovo stvorenje, biće i njegov rob, i može da bude uzor svim muslimanima, kao što kaže Allah dželešanuhu: "Lekad kana fi rasulillahi usvetun hasene",
vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor, dakle uzor u ponašanju u životu na ovom svijetu, na način kako treba da se ponašamo, šta da radimo, gdje da idemo, kako da robujemo svome gospodaru. Imamo dakle uzor u Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio našoj vjeri, kojeg je Allah dželešanuhu iz milosti svoje dakle poslao na ovaj svijet da bude uputa, da bude rahmet cijelome čovječanstvu, da bude rahmet, milost Allahova svim svjetovima. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas poučava i objašnjava kako vjernik treba da živi, šta čovjek treba da radi i na koji način da izgradi odnos prema Allahu dželešanuhu, koje je dužnosti da izvršava prema svome gospodaru, stvoritelju svih svjetova, na koji način vjernik kao Allahov rob treba da se ponaša prema svog gospodara, isto tako i dužnosti, obaveze i način lijepog ponašanja i prema drugim ljudima, prema muslimanima, prema nemuslimanima, prema komšijama, rodbini, prijateljima, zatim prema biljnom i životinskom svijetu i naravno poseban aspekt lijepog ponašanja. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nam objašnjava kako čovjek da ispunjava dužnosti prema sebi. Jer svaki čovjek, pored svih navedenih dužnosti, naravno ima i obavezu odnosa, lijepog odnosa, lijepog ponašanja i jednog, dakle, primjerenog, dakle, odnosa prema sebi, prema svojoj duši, prema svome tijelu, jer na taj način on, u stvari, ispunjavajući Allahove dželešanuhu propise, oplemenjuje svoju dušu. Dužnost čovjeka prema samom sebi na prvom mjestu jeste da bude vjernik, da vjeruje u uzvišenog Allaha dželešanuhu i da izvršava ono što mu Allah dželešanuhu naređuje. Zatim da živi jednim moralnim, krepostnim životom, da oplemenjuje svoju dušu korisnim naukama, da čuva život i zdravlje i tako dalje. Jedna od osobina kojima treba vjernik da okiti svoju dušu, plemeni svoje srce, svakako je i naređivanje dobra, a odvraćanje od zla. To je osobina koju nam Allah dželešanuhu u Kur'anu propisuje i objašnjava da ukoliko smo vjernici, svakako smo dužni da i ovaj segment zastupimo i da na način, dakle, onoliko koliko smo u mogućnosti, shodno svojim, dakle, mogućnostima, svojim resursima, kapacitetima, svojim razumom, da upozoravamo one koji su oko nas na dobro, na jedan primjeren način, kao što kaže uzvišeni Allah, udu'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izati l'hasene. Dakle, da na jedan lijep način, dostojanstven, mudro pozivamo ljude ka Allahu i da ih na taj način, dakle, opominjemo. Najbolje, naravno, svojim primjerom i kao što kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ili ćete naređivati dobro, a odvraćati od zla, ili će uzvišeni Allah dati da vam zavladaju najgori među vama. Pa onda, kada najbolji od vas budu upućivali dove, dove im neće biti primljene. Također rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko vidi neko zlo, neka to rukom spriječi. Ako nije u mogućnosti, onda neka to makar jezikom osudi, ili ako ni toliko nije u mogućnosti, makar da to srcem svojim, dakle, prezre ili osudi, ali to je u stvari najmanji vid imana. Namaz kao osnovni obred u islamu, kao stub islama, kao što kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, as-salatu imadu din, namaz je stub vjere, je dakle obred koji svakodnevno muslimani 5 puta klanjaju, 5 puta dnevno, i u namazu se, dakle, pokoravaju i izražavaju, dakle, zahvalnost Allahu dželešanuhu. Pored te imanske, pored ibadetske, dakle, osnove ili, dakle, predispozicije namaza, mi, dakle, klanjajući namaz, u stvari i odgajamo sebe, svoje duše, pa kaže uzvišeni Allah, inna salate tenha anil fahša i val munker. Zaista namaz odvraća od ružnih dijela, od nevaljalih dijela, svega što je ružno. Dakle, vidite, braćo i sestre, namazom čovjek se približava svome gospodaru, najbliži mu je na seđdi, ali u isto vrijeme onaj koji iskreno padne na seđdu uzvišenom Allahu, koji klanja namaz, on na taj način u stvari i čisti svoju dušu, oplemenjuje je moralom i lijepim ponašanjem, čuva se grijeha. Zatim, evo,
u ovom Mubarek Ramazanu uzvišeni Allah nam stavlja u obavezu post, pa kaže sta izbilja ja ayyuhalladhina amanu kutiba alejkumus siyamu kema kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattakun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste se grijeha klonili, da biste bili bogobojazni. A u stvari bogobojaznost, braće i sestre, zaista proizvodi dakle lijepo ponašanje, jer onaj koji se Allaha boji, razmišlja u svakom trenutku o njemu, gdje se nalazi, šta radi, šta mu je činiti, i on se čuva grijeha jer zna da ga Allah vidi, čuva se lošeg ponašanja, čuva se ružnih dijela. I zato je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko ne ostavi lažan govor i posao po njemu u Ramazanu dok posti, pa ne treba Allahu da ostavlja jelo i piće. Dakle, post podrazumijeva čuvanje od jela, piće i pušenja u toku dana i spolnog uživanja, ali u isto vrijeme moramo čuvati svoj jezik i svoje druge, dakle, dijelove tijela, svoje organe, od činjenja onoga što nije drago Allahu dželešanuhu, od klevete, od laži, ogovaranja i tako dalje. Također u jednom hadisu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada zapostiš, neka poste i oči tvoje i uši tvoje i jezik tvoj neka posti od laži. Pogledajte, braći i sestre. Dakle, nije samo post u, dakle, vid suzdržavanja od fizičkog unošenja hrane, pića i tako dalje, nego je to, dakle, jedna duhovna komponenta kada moramo čuvati se, dakle, od svih loših dijela. Također zekat, gdje kaže uzvišeni Allah: uzmi od njihovih dobara zekat da bi ih njime očistio. Pogledajte, da očisti, dakle, imetak, da očisti dušu, jer sama riječ zekat znači čišćenje. Također hađ, kaže uzvišeni Allah: el hađu ešhuru ma'lumat, fa men ferada fi hinna el hađe, fa la rafese, wa la fusuka, wa la jidala fil hađ. Hađ je u određenim mjesecima, pa onaj ko se obaveže da obavi hađ, nema snošaja sa ženom, nema svađe, nema prepirke i tako dalje. Zato su ashabi Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji se družili s njim i provodili vrijeme i bili upravo na takvom stupnju morala i odgojenosti, pa možemo vidjeti, dakle, iz jednog primjera kada dolazi Alija, odnosno Omer radijallahu anhu, kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu: poslaniće, tužim ti se na Aliju, kad god me sretne, neće da me poselam, i prvi, ja sam stariji od njega. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ali, a zašto je to tako? Kaže: ja Rasulallah, ja sam čuo kada si govorio, onaj ko prvi nazove selam, da će imati kuću u džennetu, pa ja želim da tu kuću dobije moj brat Omer. Eto, braćo i sestre, vidimo iz ovog primjera na kojem stupnju morala i kakvog ponašanja su bili ashabi Allahov poslanika, koji su živjeli s njim i odgajali se u najljepšoj školi, školi imana, islama. Molim Allaha dželešanuhu da nas uputi na pravi put. Amin rabbel alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome Ramadan.